Prvobitni plan je bio da akcija rada mobilnog mamografa traje do 15. jula, ali u dogovoru sa direktorima Doma zdravlja i Opšte bolnice Požarevac, rad će biti produžen do 21. jula, kako bi što više žena imalo priliku da uradi pregled. Kako saznaje Sat televizija od doktora Dejana Milinkovića, direktora Doma zdravlja Požarevac, do sada je urađeno 690 pregleda. Na mamografske preglede mogu da idu ne samo žene sa teritorije grada Požarevca, već i gradske opštine Kostolac, ali i drugih opština. Kako je ranije rekao za Sat televiziju dr. Draško Dačić, v.d. direktora Opšte bolnice Požarevac, ova zdravstvena ustanova je u potpunosti opremljena za tretman hiruških oboljenja dojke. Ono što bih ponovo napomenuo je da već unazad više od decenije postoji jedna posebna jedinica u okviru bolnice koju smo nazvali kabinet za bolesti dojke, gde žene koje dođu sa prethodnim pregledom mamografskim i ultrazvučnim imaju nekakav suspektan nalaz, dobijaju dijagnostiku i biopsiju u najkraćem mogućem roku, kao i ostalo obradu, dakle uzimanje tumor markera i sve što treba. Prvo čitanje snimaka rade radiolozi Doma zdravlja Požarevac, drugo se radi u Požarevačkoj bolnici, dok, ukoliko postoje sumnje na kancer, dolazi supervizor iz Smedereva. Pored znači prvog i drugog čitanja koje je obavezno u organizovanom skriningu, imamo i doktorku koja dolazi iz Smedereva, ona je supervizor, tamo gde nam se gde je sumnjivo, ona daje konačan sud o tome šta dalje sa pacijentkinjom. Doktorka Banjac je podsjetila i kojim ženama se preporučuje mamografija. Mamografija se preporučuje kod žena, sada će se pomeriti granica na 45 godina do 74, do sada je bilo 50 do 69, zato što je to bio period kada se najviše zbog menopauze najčešće javlja karcinom dojke. S obzirom da je sada primetan porast karcinoma dojke kod mlađih osoba, čak i kod 20 godina, kod njih se radi mamografija kad je samo nešto vrlo suspektno. Kada se karcinom dojke otkrije na vreme, u 90% slučajeva je izlečiv. Interesovanje za preglede u mobilnom mamografu je veliko i zbog trenutnog nedostatka mamografa u Domu zdravlja Požarevac. U mobilnom mamografu koji se nalazi na parkingu između Centra za kulturu Požarevac i zgrade policijske uprave, besplatni pregledi će se obavljati do 21. jula svakog dana od 8 do 16 časova, a pregledi se mogu zakazivati pozivom na broj 062 8075 097 svakog dana od 8 do 13 časova.